Juče smo potpisali predlog sporazuma sa narodom, gde je važna stavka da svi poslanici i odbornici opozicije bojkotuju institucije sistema. Međutim, to ne znači da se oni neće boriti za interese građana, naprotiv, borit će se još žešće samo alternativnim metodama. Između ostalog i Asocijacija slobodnih odbornika, jedan forum gde ćemo se koordinirati i osmišljavati akcije i zajednički nastupati u borbi protiv ovog režima koji je glavna prepreka promjeni sistema. Hvala.